Specijalni izaslanik američkog predsjednika Josefa Bajdena za Zapadni Balkan, Gabriel Escobar, razgovarao je sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine, Miloradom Dodikom. Kako je navedeno na Twitter nalogu ambasade Sjedinjenih američkih država u Sarajevu, Escobar je tom prilikom preneo stav SAD-a da su pretnje odcepljenjem antidejtonske i da građanima Republike Srpske ne nude ništa osim izolacije i ekonomskog očaja.